Uz moju bih, dalje je bliže. Debašiš Ganguli, bivši direktor Gikila Lukavac, protiv kojeg je pokrenuta istraga zbog krivičnog dijela onečišćenja okoliša, više nije u Bosni i Hercegovini. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona ni nakon tri dana nije podiglo optužnicu, niti je tražilo raspisivanje međunarodne potjernice. Ganguli je 2007. na sličan način izbjegao tužilaštvo u Srbiji, jer je protiv njega vođena istraga zbog nezakonitosti u firmi Magnohrom Kraljevo, gdje je bio direktor financija, a isplatio je 4 miliona eura firmama koje nikad nisu ušle u firmu. Iz Gikila je saopšteno da je Ganguli razriješen sa funkcije direktora jer je doveo kompaniju pred gašenje zbog nepoduzimanja adekvatnih i ubrzanih mjera na otklanjanju ekoloških propusta. I pored istrage koja se protiv njega vodi zbog krivičnog dijela onečišćenja okoliša, Ganguli je bez problema izašao iz naše zemlje jer mu je opštinski sud u Lukavcu ranije ukinuo mjere zabrane. Mi smo u obrazloženju našeg predloga za produženje mjera zabrane upravo isticali opasnost od bjegstva, međutim sud je u njihovom obrazloženju, odnosno rješenju, naveo da ne postoje okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjegstva. Odlazak Gangulija iz Bosne i Hercegovine sud u Lukavcu ne smatra svojom greškom. Kažu da su poštovali zakon i da realno nije bilo opasnosti da će on pobjeći iz Bosne i Hercegovine. Kad je on ponovo izabran, a to je bilo prije dva mjeseca za generalnog direktora, i kad je dobio ponovo od policije kao stranac privremeno boravište ovdje, to je za sud bio dovoljan argument da ne treba da traju više mjere zabrane. Advokatska kancelarija koja zastupa Debašiš Gangulija nema podatak hoće li se on vraćati u Bosnu i Hercegovinu i odazivati na sudske pozive. Po zakonu se može raspisati potjernica, ali ako je on državljanin Indije ili Velike Britanije, njegov dolazak, odnosno njegovo privođenje po nekoj eventualnoj potjernici, mislim da je vrlo, vrlo teška stvar. Da Gangulijeva ekspresna smjena i odlazak iz Bosne i Hercegovine nisu slučajni, potvrđuje i podatak da će protiv njega uskoro biti podignuta optužnica, što nam je potvrđeno iz tužilaštva Tuzlanskog kantona. U samu optužnicu ćemo dakle staviti i zahtjev, odnosno predlog sudu da se izda međunarodna potjernica za tada optuženim Debašiš Gangulije. U Lukavačkom sudu ne osjećaju odgovornost za bijeg iz Bosne i Hercegovine Debašiš Gangulija i pored toga što su zanemarili činjenicu da je ranije Ganguli na identičan način izbjegao krivični proces koji je protiv njega vođen u Srbiji.